Vojvodina utakmicu sa Portom odlazi takođe da da svoj maksimum. Mi, nažalost, ne možemo biti ni na jednoj utakmici favoriti u Ligi šampiona, ali ćemo dati sve od sebe da ostvarimo pozitivan rezultat. Nama realno treba još jedna pobjeda da bi sigurno obezbedili budućem srpskom prvaku grupnu fazu Lige šampiona. Takmičenje koje već sad vidimo da je zaista takmičenje koje u rukometu uzima sve što je najbolje, najbolje trenere, najbolje igrače, zaista jedna ozbiljna promocija za rukometni klub Vojvodinu.